Miloš ne krije zadovoljstvo zbog poziva selektora. Čast mu je što mu je pružena mogućnost da zaigra za nacionalni tim. Pa što se tiče samog poziva za reprezentaciju, ovo je velika čast za mene, za moj klub KMF Vranje, kao i za sam grad. Još kao mlađi kada sam počinio da se bavim fudbalom, maštao sam da kad tad zaigram za reprezentaciju Srbije, što se evo i dogodilo. Ovo je također i satisfakcija mlađim igračima da svojim radom i igrama mogu i oni biti deo reprezentacije u budućnosti. Što se tiče rada i organizacije u reprezentaciji, sve je na najvišem nivou i trudiću se da i dalje budem deo nje. Da je ovo veliko priznanje za gradski klub malog fudbala Vranje i Miloša, mišljenja je i uprava kluba i trener Goran Jović. Veoma nam je drago što je iz naših redova jedan igrač, to se prvi put dešava u istoriji kluba. To je veliki podstrek i velika šansa za samog Miloša Trajkovića i kažem velika stvar za prvo za klub i za sve nas u klubu, počev od uprave, stručnog štaba i ostalih ljudi koji su tu. Nadamo se da će Miloš Trajković opravdati poverenje i da će u narednom periodu biti stub reprezentacije Srbije u futsalu. Naši reprezentativci odigrali su prijateljski meč sa ekipom Višegrada i slavili ubedljivo sa 7-0. Miloš Trajković je postigao jedan gol i imao dve asistencije. Utakmica sa Višegradom predstavlja pripremu za kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje će biti održano u Nišu, gde se pored reprezentacije Srbije nalaze i Francuska, Ukrajina i Španija.